dobroveče. U dnevniku, između ostalog, gledajte. Nakon sastanka rukovodstva SDA i SBB-a potvrđeno, koalicija stabilna. Bakir Daudbašić ostaje kandidat za državnog ministra bez obzira na mjere zabrane. Ako prođe proceduru, ministar saobraćaja i komunikacija Bosne i Hercegovine neće moći da napusti kanton Sarajevo. Iako su najavljivali, DF i SDP Bosne i Hercegovine neće zajedno na lokalne izbore. Predsjedavajući Savjeta ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić u Londonu na investicionoj konferenciji o Zapadnom Balkanu poručio: najvažnija područja za povezivanje zemalja regije su transport i energetika. Ponovo prijetnje Reisu Huseinu Efendiji Kavazoviću od članova ekstremističke grupe takozvana Islamska država. Stabilnost koalicije SDA i SBB nije upitna, potvrdili su članovi stranaka nakon sastanka u Sarajevu. Stavove dijele i kada je riječ o imenovanju Bakira Daudbašića za državnog ministra saobraćaja i komunikacija, koji ostaje kandidat SBB-a za ovu funkciju. Rukovodstva SDA i SBB-a ostaju opredjeljene o očuvanju koalicije na svim nivoima vlasti. Ističu, koalicioni dogovori rezultirali su ubrzanim kretanjem Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji, efikasnom provedbom reformske agende te stabilizacijom političke situacije u državi. Naša rukovodstva operativna, da kažemo, nastavit će dalje razgovore kao pitanje implementacija određenih koalicijnih sporazuma na nivou kantona, federacije i države. Uglavnom, koalicija funkcioniše, koalicija je probosanske orijentacije i, kao što sam rekao, sa ovakvim rezultatima treba još jače da daje rezultate. Jedinstveni su i u vezi sa imenovanjem državnog ministra saobraćaja i komunikacija. Uprkos podignutoj optužnici i određenim mjerama zabrane, Bakir Daudbašić ostaje jedini kandidat za ovu poziciju. Ne razumijem ta pitanja koja stalno postavljate, zašto gospodin Daudbašić ne bi bio naš kandidat. On je naš kandidat i to će ići svojim tokom. Predsjednik HDZ-a BH Dragan Čović tvrdi da je stabilnost koalicije sada na ispitu. Najavio je da će obići lidera SBB-a koji je u kućnom pritvoru. Osim njega, planira se sastati i sa liderom SDA. Siguran sam da ću sresti u srijedu i obići gospodina Radončića, a svakako sa gospodinom SBB-om ćemo imati neko sastanak u srijedu i zajedničkih, a osobito koje ćemo sami imati, da napravimo jedan ambijent, da ne otvaramo stalno pitanje li imamo koaliciju, nemamo, jer ne smije nam se mandat provesti u tome. Dodatni pritisak na stabilnost koalicije mogla bi napraviti i nemogućnost sastajanja lidera SDA i SBB-a zbog mjera zabrane izrečenih Fahrudinu Radončiću. Tako će se koalicioni dogovori voditi samo preko najužih organa stranke. Bivši generalni sekretar DF-a Sifet Podžić vraćen je na mjesto člana predsjedništva DF-a i to odlukom predsjednika stranke Željka Komšića. Potvrdio je generalni sekretar DF-a Zlatko Miletić. Podžić je ostavku podnio na zahtjev Komšića zbog njegovog glasanja za imenovanje Nikole Poplašena na mjesto člana Upravnog odbora Agencije za visoko obrazovanje Bosne i Hercegovine. Miletić je dodao da taj prijedlog ne utvrđuje predsjedništvo DF-a, niti se o njemu glasa. Do zvaničnog ujedinjenja ljevice u federaciji neće doći. Dvije najjače političke stranke, Demokratska fronta i Socijaldemokratska partija Bosne i Hercegovine, nastupit će samostalno na lokalnim izborima u oktobru. Izuzetak su kandidati za načelnike i gradonačelnike. Predsjednici Demokratske fronte i Socijaldemokratske partije Bosne i Hercegovine Željko Komšić i Nermin Nikšić potvrdili su da neće biti koaliranja ove dvije političke stranke, te da će ići sa posebnim listama na predstojećim lokalnim izborima. U svim sredinama gdje budemo išli sa izborima, dakle gdje imamo organizacije, ići ćemo sa posebnim listama, dakle našim listama, tu nema nikakvog koaliranja. Imamo otpočete razgovore oko toga da imamo zajedničke kandidate za načelnike ili gradonačelnika, da svaki i dalje nastavlja kao poseban pravni subjekt. No u Demokratskoj fronti imaju drugačije mišljenje kada je u pitanju predlaganje zajedničkih kandidata za načelnike na lokalnim izborima u oktobru. Naime, DF je spremna sarađivati sa svim političkim opcijama. Mogućnost saradnje je ostavljena kada je riječ o kandidatima za načelnike. I to se odnosi na sve političke opcije i političke subjekte. Članovi kantonalnih, opštinskih i mjesnih organizacija DF-a i SDP-a odlučivaće o imenima svojih kandidata za lokalne izbore uz konsultacije sa predsjedništvima stranaka. Da oni procijene i ocijene prije svega izborni rezultat koji očekuju kada je riječ o listama, da li je moguće da ide naša opštinska organizacija sa kandidatom za načelnika
ili gradonačelnika, ovisi kako gdje. Ako ne može, koji kandidata bi mogli podržati? Ja mislim da ni na koji način ne trebamo doći u situaciju da sa nivoa centrale SDP-a, centrale EDF-a, sa nivoa predsjednika jedne ili druge političke partije se nameće nešto lokalnim organizacijama. Očekivano i Demokratska fronta i Socijaldemokratska partija vjeruju u veliku podršku birača na lokalnim izborima. U centrali Evropske banke za obnovu i razvoj u Londonu održava se dvodnevna investiciona konferencija za Zapadni Balkan radi daljeg podsticanja saradnje i ekonomskog razvoja regije. Na konferenciji, na kojoj učestvuju premijeri Srbije, Albanije, Hrvatske, Makedonije, Crne Gore i Kosova, je predsjedavajući savjeta ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić, koji je rekao da su transport i energetika ključne oblasti za uvezivanje regije Zapadnog Balkana. Rad na postizanju konstruktivne i prijateljske saradnje u regiji jedan je od prioriteta Vijeća ministara i vanjske politike Bosne i Hercegovine u narednom periodu, kazao je predsjedavajući Vijeća ministara BiH Denis Zvizdić na investicionoj konferenciji za Zapadni Balkan. Zvizdić je naglasio da su najvažnija područja za povezivanje zemalja regije transport i energetika, posebno istakavši potrebu da Jadransko-jonska autocesta i Jadransko-jonski plinovod prolaze kroz teritoriju naše zemlje. S aspekta Bosne i Hercegovine najprioritetniji projekat je dalja izgradnja autoputa PC kao panevropskog koridora koji povezuje Bosnu i Hercegovinu ne samo sa zemljama u regiji nego prije svega sa zemljama Evropske unije, dakle to je nulti prioritet. Hrvatski premijer Tihomir Orešković, kojeg je Zvizdić na marginama konferencije pozvao da posjeti našu zemlju, smatra da je za privlačenje investicija potrebno imati stabilnost poreznog sistema te pravosudni sistem koji ulijeva povjerenje. Predstavio je strateške prioritete hrvatske vlade i glavne prekogranične investicijske projekte u energiji i infrastrukturi. U početku sam malo prezentirao i svoj plan i ovdje ćemo aktivirati ovaj mrtvi kapital i kroz tu aktivaciju ćemo isto tu imati mogućnost da ide ili javne firme će moći staviti u funkciju ili zemljište ćemo također moći staviti u funkciju. Ove veće projekte to su bile dvije glavne strategije, to je infrastruktura i energetika. Premijer Srbije Aleksandar Vučić je ukazao na problem rastućih nacionalizama na Balkanu ocijenivši da je riječ o problemu koji se prešućuje. Naglasio je da je pred regijom koja se suočava i sa migrantskom krizom teška godina te da je potrebna podrška Evropske banke za obnovu i razvoj i Evropske unije. Srbija želi najbliže odnose sa svim zemljama na Balkanu, naglasio je Vučić. Regija Zapadnog Balkana mora ostati u fokusu Evropske unije, rekao je crnogorski premijer Milo Đukanović. Naglasio je da je integracija Zapadnog Balkana u Uniju dugoročan proces u kojem treba unaprijediti vladavinu prava, ojačati institucije, reformirati društva i ubrzati ekonomski razvoj. Kosovski premijer Isa Mustafa rekao je da su regionalni projekti veoma važni i da doprinose razvoju svih zemalja na Balkanu. Premijer Albanije Edi Rama izrazio je nadu da će konferencija u Londonu poslati jasnu političku poruku o zrelosti i stabilnosti regije. Predstavnici SAD-a i Evropske unije u Skoplju su odlučili. U Makedoniji nema dovoljno uslova za održavanje kredibilnih izbora 24. aprila i nije ispunjen politički dogovor koji su postigle najveće političke stranke. Neki od analitičara upozoravaju da zemlja ponovo tone u krizu koja može da eskalira. Vladajuća VMRO DPMNE odbacuje ocjenu ambasadora Sjedinjenih Američkih Država i Evropske unije da nema uslova za izbore u aprilu i u pismenom saopštenju kaže da stranci nisu prezentovali ni jedan ozbiljen argument za svoje tvrdnje i dodaje da je njihova odluka politička. Opozicija pak poručuje da su ambasadori potvrdili njihov stav i ponavljaju da će bojkotom, ali i fizičkom akcijom spriječiti održavanje izbora u aprilu. Nema da dozvolime scenarija za odbranu na kriminalot. Nećemo dozvoliti scenarija za odbranu kriminala i korupcije mafije u vlasti. Makedoniji su potrebni izbori što brže, ali izbori bez fantomskih glasača i sa slobodom medija. Deo analitičara kaže da Makedonija ponovo tone ka teškoj krizi i da zemlji prijete ne etnički, već međustranački ulični sukobi. Makedonija će vlezavo dopunitelna. Eskalacija. Makedonija će ući u dopunsku eskalaciju krize ako se ne nađe novi datum za izbore. Mislim da će se stranke na kraju ipak dogovoriti za mirno rješenje. Nepročišćene izborne liste i nereguliranost medija su deo problema zbog kojih nisu mogući fer izbori na proleće, poručuje ambasador Sjedinjenih Američkih Država tehničkom premijeru Emilu Dimitrijevu.
Zabrinuti smo zbog izvještaja o zaplašivanju glasača i sve ovo je veoma razočaravajuće. Lider manjinske vladajuće stranke Demokratske unije za integraciju Ali Ahmeti se povukao sa prvobitnog stava za izbore u aprilu, jer kaže da neće konfrontaciju sa međunarodnom zajednicom. Sead Rezvanović, Federalna televizija Skoplje. Klub Bošnjaka u Vijeću naroda Republike Srpske stavio je veto na zakon o suzbijanju korupcije organizovanog i najtežih oblika privrednog kriminala. Glavni razlog je to što zakonom koji je 11. februara usvojen na sjednici Narodne skupštine RS-a nije određena nacionalna zastupljenost konstitutivnih naroda pri zapošljavanju. Predsjedavajući kluba Bošnjaka Mujo Hadžiomerović istakao je da treba poštovati Ustav Republike Srpske kojim je predviđeno da se pri zapošljavanju koristi popis iz 1991. godine. Ono što je za nas problematično u ovom zakonu jeste član 4 i član 9 koji su trebali biti dopunjeni sa tim normama. Nema ih uopšte. U onom zakonu o MUP-u RS-a bilo je normirano, dakle, promoviše polnu i nacionalnu zastupljenost. Dakle, nismo u ovom zakonu ni to dobili. Na internetu se pojavio uznemirujući video snimak na kojem pripadnik ekstremističke grupe tzv. Islamske države Amir Selimović prijeti poglavaru Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Huseinu Efendiji Kavazoviću. Naime, Selimović je ovim putem uputio prijetnje i novinarima, posebno novinarima našeg političkog magazina Mreža, koji su i ranije izvještavali o njegovim prijetnjama. Zadnji video snimak povučen je s interneta. Opet Amir Selimović prijeti. Ovaj put Bošnjacima u BiH i Rejsu Huseinu Efendiji Kavazoviću. Na novom videosnimku vidi se zastava takozvane Islamske države i automatska puška. Ovaj put veliča mudžahedine i poručuje onima koji nisu njegovi istomišljenici da ih čeka narandžasti kombinezon. Poznato je da u njemu pripadnici sila ritualno ubijaju svoje zatvorenike. Jer će inšallah mudžahedi doći do Bosne i Hercegovine. I onoga ko se ne pokaje i ne vrati Allahu subhanahu wa ta'ala, čeka narandžasti kombinezon koji ih imamo na prijetek za kjafire i murtede. I nije tu stao. Obrušio se i na Rejsa Huseina Efendiju Kavazovića. Ide toliko daleko da mu prijeti kako će ga brutalno likvidirati na samom centru Baščaršije. Kako vas nije sramota hvaliti Rejsa? Ohalalio je kamatu, učestvovao u nevjerničkim vojskama u borbi protiv muslimana, za koga su demokratija i kufr i islam isto. Molim Allaha da njega i njegove sljedbenike zakoljem nasred Baščaršije. Islamska zajednica BiH za sada bez reakcije. Na upućeni dopis Rijasetu Islamske zajednice u BiH nismo dobili odgovor. Poznato je da je Islamska zajednica BiH odlučila stati u kraj ilegalnim vjerskim zajednicama ili takozvanim paradžematima, čiji pripadnici najčešće idu na strana ratišta poput Selimovića. Selam aleikum, rode. Bismillahirrahmanirrahim. Evo ovu specijalnu spremam za tebe da im se osvetimo. Koji put? Za njihove avione, za njihove tajare, sejare. Imamo i mi što imamo, Allahom dozvolu, nećemo pobijeti. I ranije je federalna televizija izvještavala o Amiru Selimoviću, koji je porijeklom iz Svojata, sela kod Živinica, a od 2014. godine nalazi se na teritoriji Sirije. Sa sobom je odveo i ženu i dijete. I ranije je upućivao pozive o priključenju džihadu. Ovo je moj brat Mohamed, što me snima. Allah mu dao dženet, našu zemlje. Bismillah. Znate li, potu džihada odmah bi došli ovamo. Sa sadržajem snimka upoznati su i istražni organi u BiH. Međutim, kako nam je rečeno u tužilaštvu BiH, ne mogu davati bilo kakve komentare. Bivši član predsjedništva Bosne i Hercegovine Borislav Paravac te Milan Ninković, Andrija Bjelošević i Milan Savić izjasnili su se pred sudom Bosne i Hercegovine da nisu krivi. Tereti ih se da su u periodu od maja 1992. do kraja 1993. godine zajedno sa vojnim, policijskim i paravojnim formacijama pod kontrolom struktura tadašnje srpske autonomne oblasti Sjeverna Bosna u Doboju učestvovali u napadu usmjerenom protiv civilnog stanovništva bošnjačke i hrvatske nacionalnosti na području Doboja i Teslića. Inače, ranije je tužilaštvo potvrdilo da je ovo najopsežnija optužnica za ratne zločine na ovom području.
U Haškom tribunalu bi za nekoliko dana trebale biti izrečene presude Radovanu Karadžiću i Vojislavu Šešelju. Njih se između ostalog tereti za teške zločine kao što su genocid i zločini protiv čovječnosti. A inače o različitim interpretacijama zločina koji su obilježili 20. vijek bile riječi na okruglom stolu pod nazivom Želimo li biti svjedoci zaborava? Radovana Karadžića terete po 11 tačaka optužnice za progone koji su više općina rezultirali genocidom nad Hrvatima i Bošnjacima 1992. godine za teror nad Sarajlijama kojih je tokom opsade ubijeno oko 11.500 ljudi, za genocid u Srebrenici 1995. godine te za uzimanje međunarodnih posmatrača za taoce. Žrtve koje su preživjele ove torture očekuju doživotne kazne zatvora. Ako pitate svaku žrtvu u Bosni i Hercegovini koja je pretrpjela logor i doživjela strahote logora, ako pitate njihove porodice, naravno da svi očekuju da ta presuda bude takva da Radovan Karadžić bude osuđen. Učesnici su podsjetili da, kada govorimo o kulturi sjećanja, različite prakse institucija vlasti u BiH kod obilježavanja mjesta zločina nas udaljavaju od istine. Zamislite sad da neko u Njemačkoj veliča nekog ratnog zločina, sigurno bi bio kažnjen. Da neko vrijeđa neku žrtvu holokausta, sigurno da bi bio kažnjen. Nije problem samo u kulturi sjećanja, problem je u selekciji. Sadašnja politička elita URS, da kažem, na jedan rigidan način bira šta ćemo se sjećati, koga ćemo se sjećati, na koji način, šta trebamo da zaboravimo. Da je Bosni i Hercegovini potrebno kolektivno i sistematsko upoznavanje sa kulturom sjećanja, saglasni su svi učesnici okruglog stola. Zato je i neophodno da građani u BiH na osnovu sudskih presuda doznaju šta se zaista dogodilo u periodu od 1992. do 1995. godine. U nastavku akcija Koral i Tango, SIPA je na području Sarajeva uhapsila tri osobe. Dvije su uhapšene zbog sumnje da su počinile organizovani kriminal u vezi s krivičnim dijelom utaja poreza, pružajući knjigovodstvene i informatičke usluge privrednom društvu Holiday Resort d.o. Sarajevo. Još jedna osoba uhapšena je zbog sumnje da je navodila na prostituciju. Akcija je izvedena po naredbi tužilaštva kantona Sarajevo. A kantonalni sud u Sarajevu potvrdio je optužnicu protiv Nedžada Beglerovića, Zaima Smajovića, Ensada Karića, Alema Beganovića i Nedžada Muhovića, čelnika mikrokreditne fondacije LOK. Sumnjiči ih se za zloupotrebu službenog položaja ili ovlaštenja te pranje novca. Tako su optuženi Ensad Karić, preminuli Nusret Čaušević i optuženi Nedžad Beglerović sebi pribavili protivpravnu imovinsku korist u iznosu od oko 4,5 miliona maraka, a radnjama koje se optuženima stavljaju na teret pričinili štetu Loku za iznos od oko 6 miliona maraka. Krajem prošlog mjeseca Nihad Imamović je putem opštinskog suda u Velikoj Kladuši dao ponudu od 12 miliona maraka za kupovinu mesne industrije Agrokomerca. Međutim, sudeći po medijskim natpisima, do ove kupoprodaje neće doći zbog navodnih prijetnji Imamoviću i njegovoj porodici. Rok da se izvrši uplata za kupovinu Agrokomerca ističe ove sedmice, a kako nam je potvrdila Dragana Đerić-Cerović, sudija na ovom izvršnom postupku, 12 miliona nije uplaćeno na depozitni račun Općinskog suda u Velikoj Kladuši. Za radnike Agrokomerca ovo nije dobra vijest. Imamović i svi drugi potencijalni ulagači su jako dobro došli i mi čekamo. Ako dođe, imaće punu svestrinu našu podršku. Mi kao većinski sindikat bit ćemo svi na raspolaganju samo da se uposle ovi kapaciteti i da konačno radnici Agrokomerca nađu svoj spas u proizvodnji. Vrijednost mesne industrije se procjenjuje na oko 20 miliona maraka, a Imamovićeva ponuda od 12 miliona bila je i najviša. Treća cifra je 2 miliona i 200, druga cifra je 5 miliona i 300. Zanimljivo isto jedna stavka, da niko od njih nije došao da pogleda šta kupuje. Agrokomerc je u postupku finansijske konsolidacije, što znači da izvršni sudski postupci ne mogu biti pokrenuti. Ali one koje su pokrenute od ranije sud se sprovodi bez ikakvih ograničenja. I to je u pravilu u korist štete Agrokomerca, odnosno kapitala Vlade Federacije.
Radnike Agrokomerca, kažu nam sindikalisti, isključivo interesuje pokretanje proizvodnje te izmirenje dugovanja po osnovu doprinosa, koji nisu uplaćeni još od ljeta 1997. godine. Skupština povjerilaca tokom posljednjeg izvještajnog ročišta utvrdila iznos od 22 miliona maraka koji će biti tražen od potencijalnog kupca zdravog dijela Tuzlanske tvornice transportnih uređaja. Javni poziv za prodaju ovog preduzeća bit će raspisan za mjesec dana, a u toku je izrada elaborata o opravdanosti ulaska TTU-a u sastav Elektroprivrede Bosne i Hercegovine, nakon čega će biti moguće formiranje novog preduzeća sa rudnikom Banovići. Ne može biti dobro. Znači, jedna firma ovolika koja je prije rata zapošljavala 1900 radnika da vrijedi toliko novca. Ali idemo na neku drugu soluciju da pokrenemo proizvodnju. Elaborat mi moramo da završimo do 15. marta. Pošto u elektroprivredi uvijek svi projekti podliježu reviziji. Ispred opštinskog suda u Zenici protestovali su i bivši radnici Krivaje i Zavidovića dok je trajao sastanak odbora povjerilaca. Uputili su im zahtjeve da se u posjed Krivaje uvede zaštitarska agencija koja bi spriječila nelegalno parčanje Krivaje i otuđenje imovine, te da odbor povjerilaca raspiše javni poziv za prodaju imovine Krivaje. Odbor povjerilaca odlučio je udovoljiti zahtjevima radnika Krivaje. Radnici su tražili da se uvede zaštitarska agencija kako bi sačuvali Krivajinu imovinu. Stečajni upravnik mora kontaktirati direktora agencije Sekuritas koju je vlada federacije kontaktirala. I drugi zahtjev je bio da se raspiše javni poziv o prodaju imovine. I to je usvojeno. A sačuvati 800 radnih mjesta u Zavidovićima znači spriječiti gladovanje minimalno 3000 stanovnika koji se u ovom trenutku oslanjaju na pomoć iz narodne kuhinje. Svjesni dužine sudskih procesa, radnici su zahtijevali da se van snage stavi odluka odbora povjerilaca od 16. februara, prema kojoj se imovina Krivaje ne može prodavati. Iako je stečajni upravnik donio odluku o davanju saglasnosti za raskid kupoprodajnog ugovora, Ortačka grupa obavijestila je da na to ne pristaje. Međutim, na zahtjev radnika danas je odbor povjerilaca donio odluku da se ipak izvrše pripreme javnog poziva za prodaju imovine Krivaje. Iako prividno zadovoljni, radnici su se vratili u Zavidoviće. Međutim, kažu da će biti sretni tek kada svaki Krivajin radnik bude na svom radnom mjestu umjesto na ulici. Dobra strana privatizacije ili prodaja nacionalnog blaga. U emisiji Pošteno govore Aida Soko, Adisa Omerbegović Arapović, Drago Vrbić, Zdenko Mihajlović, Fuad Kasumović i Selvedin Šatorović. Emisija je na programu Nakon dnevnika. Vlada Federacije na hitnoj telefonskoj sjednici donijela je odluku o smanjenju veleprodajne cijene prirodnog plina za distributivna privredna društva na području Federacije, počevši od 1. januara 2016. godine, koja bez PDV-a iznosi 550 maraka za 1000 kubnih metara, odnosno 55 feninga po kubnom metru. Ovom odlukom svi građani bi trebali umanjeno da plaćaju račune za plin. Sada je na potezu Sarajevo Gas. Poplave koje su našu zemlju pogodile u maju 2014. godine napravile su štetu od oko 2 milijarde eura. Između ostalog, štete su sanirane i uz pomoć sredstava Evropske unije. U Sarajevu je održana završna ceremonija programa Evropske unije za oporavak od poplava u Bosni i Hercegovini, a u poplavljena područja uloženo je više od 43 miliona eura. U okviru programa za oporavak od poplava sredstvima Evropske unije i UNDP-a rekonstruisani su domovi za više od 16.000 ljudi. Sanirana je komunalna infrastruktura, obnovljene su škole, zdravstvene ustanove i opštine, a više od 1000 poljoprivrednih proizvođača i 116 preduzeća dobilo je potrebnu pomoć. Navešću samo za primjer da je jedan od rezultata aktivnosti u okviru programa za oporavak od poplava 5600 novih radnih mjesta koje smo uspjeli kreirati. Također velika mi je čast i zadovoljstvo da smo bili u mogućnosti da pomognemo cijelim zajednicama nekih 610.000 ljudi.
U okviru programa napravljena je prva studija o procjeni rizika od poplava i klizišta za stambeni sektor u Bosni i Hercegovini. Utvrđeno je da oko 284.000 ljudi živi u područjima koje su izložena velikom riziku od poplava, a više od 260.000 domova nalazi se na potencijalnim klizištima. Danas ćemo pričati o prevenciji, o potrebama da dođemo na nivo izgrađenosti, prije svega kroz rukovođenje, a onda i kroz ovaj drugi dio, da budemo dio Evropske unije i u toj priči. Inače, u okviru ovog projekta ostvarena je odlična saradnja Evropske unije, UN-a i lokalnih vlasti, nevladinog sektora te civilne zaštite, kao i velika solidarnost među stanovništvom oba entiteta. Ovdje je došla do punog izražaja jedna velika solidarnost među ljudima. Tu upravo nije bilo ništa, ni boje, ni nacije, ni bilo čega. Pored solidarnosti ljudi, veoma je bitno raditi na prevenciji od potencijalnih nepogoda. U dnevniku toliko, Boris Bilić donosi vijesti sa sportskih terena. Hvala na pažnji i doviđenja.